άνθρωποι από το στενό του ρόλου. Zoran Čegar je natirao specijalce u kinu Đuro Đaković da podignu bijelu zastavu. Teškom mukom pukovnik Šuput uspijeva ubijediti svog potčinjenog Ramba da se preda i oslobodi taoce. Za ovu talačku krizu još niko od oficira bivše Jugoslovenske narodne armije nije odgovarao. Ja sam počeo da foliram na megafon, nemojte snajperisti pucati, nemoj da bi ko pucao, predaju se, nemoj da bi ko pucao slučajno tamo. I to je djelovalo na njih kao olakšavajući, tako da sam ja uletio unutra, počeo da ih skidam, prvo da ih razoružavam, bacam pancire. I ovaj Rambo došao, skinuo pasač sa pištoljem, sve kad se je predavao i rekao, Ježo, evo ovo, ti si dobar pregovarač i dao njemu, kaže, nek ti ovo stoji kao uspomena. Skidajte se na oružanje, pa kaj da ostavimo pištoljima, kakvi pištolja, gleda onaj magu, kakvi, a ja sam njemu rekao, ovo sve što ti imaš, to će biti moje. Po međunarodnom pravu, bilo kojem vojnom pravu i civilnom, građani grada Sarajeva i jedinici grada Sarajeva mogli su napasti i osloboditi taoce, pobiti one snage koje su to uradile, koji zarobile. Međutim, ovdje se pokazuje humanost naših jedinica i građana da nakon oslobađanja taoca, da su isti specijalci predati MUP-u, a kasnije, nakon obavljenog razgovora, MUP je pustio u sklopu kompletnog dogovora da te snage treba, znači, osloboditi i pustiti. U pratnji jednog švedskog oficira, general Aksentijević dolazi u komandu druge vojne oblasti i saopštava generalu Kukanjcu da je sa Ejupom Ganićem dogovorio razmjenu predsjednika Izetbegovića za Kukanjca. Fotoreporter Tanjoga Nedeljko Deretić, koji je tad bio u društvu generala Kukanjca, o tome u listu intervju 15. maja 1992. godine svjedoči. U komandi se među starešinama vodio tihi rat. Neki su mislili da Kukanjac namjerava da pobegne i ostavi njih i vojnike na milost neprijatelju. Starešine su zapretile: Milutine, nema ti bežanja, a da nas ostaviš ovdje u okruženju. Nećemo ti to dozvoliti. Pa je Kukanjac otkazao dogovor. Izvori, bliski obavještajnim službama, tvrde da je cijelom operacijom 2. i 3. maja 1992. godine u Sarajevu komandovao general Aca Vasiljević. Na terenu je sve za njega izvršavao pukovnik Slavoljub Belošević Beli. Pa znam, ali ne da je oni Kukija. Pa da. Ma joj, pa jel on lud, jel on djete? I reste vi gospodinu Adjeću da je juče naših sinova izginulo zbog njihovih gluposti dole 20. Predsjedniče. Ja mislim da je stvarno više prošlost boriti se za poene Jugoslovenske narodne armije koja više ne postoji. A dobro, je li Beli dole u komandi? Ko? Beli. Pa nema, sve su veze iskidane, mi niske veze nemamo. Ma sve je pokidano. Kanadski general Louis McKenzie i irski major Colm Doyle zajedno su poslije podne otputovali u Lukavicu po Izetbegovića. Međutim, general Đurđevac je McKenzie postavio novi zahtjev da se Izetbegović zamijeni za iseljenje dijela druge vojne oblasti. Pod pritiskom je napravljen novi dogovor sa otetim predsjednikom. Đurđevac je tražio da predsjednikova kćerka Sabina u Lukavici ostane kao zalog. Ostao je predsjednikov tjelohranitelj Dinče Imamović. Mi smo ustali, onda smo rekli, neka Sabina će ostati, dok ne dođe Kukanjac. Otac je odmah sjeo nazad. Neće, kaže, onda ćemo svi ostati, dok ne dođe Kukanjac. Tako, onda su oni, pa mi moramo imati neku sigurnost, pa ono, kao neko mora ostati. Onda je Dinče rekao, ma evo, ja ću predsjedniče ostati. A otac je rekao, nema razloga da ostavim ovaj dogovor. Onda su oni uhvatili Dinčeta, ne, mora neko ostati, jednostavno Dinče, ne, ok, ja ću ostati. I Dinče je bio stvarno hrabar u tom momentu. Predsjednik Izetbegović je u transporteru UNPROFOR-a u pratnji vojske Jugoslavije prevezen preko Vraca, Grbavice i Skenderije u drugu vojnu oblast na Bistri. General Kukanjac, u želji da dobije na vremenu,
zbog nespremnosti i ogromne kolone za polazak, poziva predsjednika Izetbegovića na kafu u svoju kancelariju. General Kukanjac je pitao gdje je gospodin Alija Izetbegović. Kažu, na to je gospodin McKenzie odgovorio. Ostao je u transporteru. Zašto nije došao ovdje da popije kafu, rekao je general Kukanjac. I onda, posle toga, je gospodin, stvari general McKenzie, otišao po ovoga Izetbegovića. Prvi dojam za predsjednika i njegovu pratnju bio je da je kolona bila mnogo veća od dogovorenog u Lukavici. Dobar dan. Gdje sam kvara generala? Gore. Poveću vas ja. Yes, we just met. Gdje ste vi do sada, nego ste sad naišli štampa i televizija? Ja sam Zlatko Lagumčija, slučajni put. Ajde, Zlatko. Trebali ste doći ovaj, uče da snimite haos, a ne sada. Mi smo ovdje. Molim vas, snimite. Snimite. Kukanjac je pod prijetnjom svojih oficira da neće ni njemu dozvoliti da ode bez njih, iskoristivši prisustvo generala McKenzie-a, prekršio dogovor i odlučio da povede svu vojsku. Ponese na oružanje, vojnu dokumentaciju, da su u koloni nađu i borbena vojna vozila. Ali su onda Kukanjac i njegovi saradnici počeli postavljati uvjete da raniji dogovori koje je imao gospodin Ganić sa predstavnicima UNPROFOR-a, sa McKenzie-em, nisu više aktuelni, da ide samo jedno vozilo, dakle Kukanjac i predsjednik. Ispred druge vojne oblasti pojavio se Jovan Divjak, tada pukovnik, koji smiruje tenzije među bosanskim teritorijalcima. Idem se jedno kraj na drugi, pokušao, što vidiš. Ulazim u dvorišta, a u dvorištima onima ljudi, a ko piknik da su organizovali? Pa kafe kuvaju, pite se iznose. Kafe peku, a pite kuvaju. Nude vojnicima, navijanje, kao na utakmici. Prva vozila iz kolone su krenula iz druge vojne oblasti niz Dobrovoljačku ulicu. Na čelu kolone, koja je brojila 36 vozila sa 270 ljudi, oficira, vojnika, rezervista i nekoliko srbijanskih novinara, i koja je vodila kidnapovanog predsjednika Bosne i Hercegovine Aliju Izetbegovića, bilo je vozilo generala McKenzie-a sa kojim se vozio i Zlatko Lagumdžija. Iza McKenzie-evog vozila išao je transporter UNPROFOR-a u kojem su predsjednik Izetbegović, njegova kćerka Sabina, general Kukanjac, fotoreporter Nedeljko Deretić i Jusuf Pušin. Kažu da će Alija ići prvi na čelu kolone, strpati kamione i da će ići velika kolona. Branioci grada nisu vjerovali bivšoj JNA da će osloboditi otetog predsjednika, jer dotad bivša JNA nije ni jedno obećanje ispunila, tako da su cijelim putem kroz Dobrovoljačku ulicu pokrili teren. Borbenim sastavima teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine komandovao je komandir Bosne 22, Eno Šakić. Šakić je izdao naredbu da se ne smije napraviti nikakav incident. S namjerom da provjere da li je uistinu predsjednik Izetbegović živ i zdrav, bosanski teritorijalci su poslije prolaska mosta na Drveniji u Dobrovoljačkoj zaustavili transporter UNPROFOR-a u kojem je predsjednik. Imam utisak da se sad jedanput ja malo pravim važan u tom smislu, da kažem, gospodine predsjedniče, ovo je historijski trenutak, treba da nam kažete o čemu se radi, evo snima se, čita to, sve gleda. On kaže, Divjaka, što ste nas zaustavili? Divjak, što ste nas zaustavili? Ko je to naredio da se zaustavili? Ja kaže, pojma nemam. Ja sam imao oružje, pištolj, i ja sam bio spreman u toku pokreta da ubijem Aliju i sebe. Ja sam Kukanjaca vidio tako jadnog, skupljenog, manji od makovog zrna. To je jedna od lijepih izjava Kukanjaca koja je bila dobra za čuti u Beogradu i drugim sredstvima informisanja. Čak je moj otac morao da brani Kukanjaca od čegara. Jer je ovaj, kako se vrata otvorila, on je rekao da će njega odmah ubiti u tu. Onda je moj otac govorio, nemoj sine Zoka, smiri se sine Zoka, onda je ovaj se prepao. I
Otac je smiren, onda je on počeo da skida košu da pokaže Kukanjcu kako je on izranjavan. Dolaskom kolone s teretnim vozilom tam do semafora kod mosta Drvenija dolazi do oružanog incidenta. Postoji nekoliko verzija koje su dovele do incidenta. Po jednoj, vojnici vojske Jugoslavije iz sredine kolone provokativno su dizali tri prsta, bacali flaše sa ispijenim alkoholom, iz vozila u koloni su ispaljivali rafale. Kad je navodno jedan od sarajevskih branilaca pijanom vojniku pokušao oteti automat kojim je prijetio braniocima, situacija je izmakla kontroli. Došlo je do oružanog incidenta. Sve je potrajalo nekoliko minuta. Pukovnik vojske Jugoslavije, Enes Taso, bio je na začelju kolone. Postoje indicije da je i Taso bio jedan od izazivača incidenta. U svojoj izjavi Taso kaže: "Stigao sam ispaliti samo jedan rafal, a onda sam pogođen." Taso je odbio da razgovara za naš film o incidentu u Dobrovoljačkoj ulici. Sad znate šta, gospodine, drago mi je da smo se čuli, a što se mene tiče, ta epizoda u mom životu je završena. Imam neke svoje razloge, teško sam bolestan, trenutno upravo sam sad došao sa dijalize. Rado bih vam pomogao, znam da ćete, da biste vi to lepo uradili, pošto hoćete da sašivate sve aktere, ne bih vam mogao izići susret, nemojte me pogrešno razumjeti, jer nisam ovdje, što me zvali par puta na televiziju i ja nisam htio da izlazim. Žao mi je što nekad ne mogu da dođem u Sarajevo, da vidim, uvijek sam voleo taj grad i da u njemu. Vi ste inače iz Prijepolja, ili tako? Iz Prijepolja sam, ali imam dosta i rodvine tamo i... Ta kolona koja je imala taj sukup u Dobrovoljačkoj sa BH patriotama, ona je vodila kidnapovanog predsjednika države. I sad, u tom oslobađanju predsjednika, navodno, BH patrioti nisu bili dovoljno nježni. Na Skenderiji oslobođeni predsjednik odlazi u pravcu predsjedništva, a Kukanjac sa generalom McKenzijem nastavlja put prema Grbavici. Pitanje svih pitanja je: šta bi se dogodilo s agresorskom vojskom da je otela predsjednika neke druge države, kao što je 2. maja učinjeno s Izetbegovićem? Za otmicu predsjednika Izetbegovića još niko nije odgovarao. Tokom zarobljavanja agresorskih vojnika i oficira, Hamo Korda je prepoznao one koji su ga 18 dana ranije mučili u drugoj vojnoj oblasti. Nije se svetio bosansko-hercegovački policajac. Njegova osveta je bila takva da je dvojicu beogradskih novinara izdvojio iz kolone u Dobrovoljačkoj ulici i odveo ih svojoj kući na konak. Kasnije su mi rekli da se zovu jedan Svetozar Čonović, a drugi Zoran Jevđević. Večernje novosti i Tanjuk. U koloni u Dobrovoljačkoj ulici je zarobljeno 186 oficira i vojnika vojske Jugoslavije. Zarobljenici su odvedeni u prostorije popularnog FIS-a. Za to vrijeme nijednome vojniku ni oficiru, ono što u našem narodu se kaže, dlaka sa glave falila nije, bili su maksimalno obezbeđeni, dobivali su ono što im je normalno bilo, jeli, vodu, sokove i tako dalje. A di ćemo, zgradu ću dići ovdje, sad ćemo prijeti, zgradu ću dići ovdje, bre. Gledaj, gledaj, ima 5 minuta. Među zarobljenicima bio je i poručnik Bogoljub Pelemiš, poznat po svojoj monstruoznoj prijetnji civilima Sarajeva s početka aprila 1992. godine. Kukavica u duši, onako slabašan, bez vojne moći. Zarobljeni Pelemiš je naravno poricao da bi to uradio. Već kad sam pripremio to sredstvo za dejstvo, nekako sam odlučio da to sredstvo ne upotrebi, upravo što se nalaze nedužni ljudi, što je se u toj zgradi moglo naći moje dijete, i svačije djece. Bosanski teritorijalac Haso Jusufović, po odobrenju komandanta teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine Hasana Efendića, zarobljenog vojnika Acu Nenadića iz Jagodine, izdvojio je ispred sarajevskog FIS-a i odveo svojoj kući u naselje Sedrenje. Nijedno jutro nisu popili kafu dok ja nisam ustao iz kreveta. Hranili su me, svi su me poštovali, taj cijel kraj tu. Kada je jako bilo teško, kada je Sarajevo bombardovano tu, zasipaju granate sa svih strana, on čuva Srbina u kući. To je jako teško bilo izdržati psihički sa njegove strane i da ne pomisli drugi ljudi oko njega šta će raditi, mogu napasti njemu na kuću. Sve sam ja to naslijedio od mojih roditelja koji su bili tako merhametli.
Znao sam da neće ja progovoriti, da neće sad se oni naći u nekoj dilemi, pa doveo se nam vojnika, Srbina, rat je, jel, ubiće nas neko. Nije niko, primili su ga velikodušno. Međutim, što me iznenadilo, primile su ga i moje komšije. Dani su prolazili, a on je bio, jel, sa nama je bio u kući, nije bio u podrumu, izlazio je vani, odo je. Čak su mu i komšije donosile, jel, nije bilo toliko hrane da i jede, da pije kafu. Pazio ga je sa svojom porodicom mjesec dana, da bi ga nakon toga bezbjedno prebacio na Mrkoviće, naselje pod kontrolom srpskih snaga. Nakon žestokog jugosrpskog ubijanja Sarajeva prethodnih dana, artiljerijskim aždahama sa okolnih brda, grad je izgledao porušeno i zapušteno, kao da mu je vlasnik odavno umro. Negdje iza podne general vojske Jugoslavije Milan Aksentijević dolazi u sarajevski FIS i sa sobom bez razmjene u autobusima odvodi zarobljene vojnike. O tome kakvu su pažnju imali tokom 20-satnog zarobljeništva i koliko su humano sa njima postupale bosanske patriote, najbolje pokazuje i njihovo srdačno pozdravljanje sa pripadnicima teritorijalne odbrane BiH koji su ih obezbjeđivali. Prema podacima kojima do sada raspolažemo, imamo 4 mrtva, 15 ranjenih. Četvrtog maja je konačno zatvoren obruč oko Sarajeva koji je bio 60 km. Podijelite 60.000 metara sa 2100 oruđa, dobijete da oko Sarajeva je bilo svaki 35 metara jedno to artiljerijsko oruđe. Sa manje od 40% stanovnika, po imenima srpskih junaka je nazvano preko 60% sarajevskih ulica i trgova. I to, ako pažljivije osmotrite, mitologija kosovskog boja je razrađena od Miloša Obilića do Jug Bogdana. Srednjovjekovna Srbija dominira centrom Sarajeva. Samo je grad sa ovakvim građanima, sa ovakvom tolerancijom, mogao da trpi da mu se centralne ulice zovu imenima Vojvoda, dok ga Vojvode sa okolnih brda bez milosti ubijaju po tim istim ulicama. General Milutin Kukanjac helikopterom ponižen odlazi iz Bosne i Hercegovine. Ratko Mladić je imenovan za komandanta glavnog štaba Vojske Republike Srpske. Kukanjac je dužnost Mladiću predao na Ravnoj Romaniji. Tom prilikom Mladić mu je rekao: Milutine, ako nemaš pištolj, evo ti moj. Ubij se, Milutine. Olakšat ćeš i sebi i svojima. U sarajevskom naselju Stup izvršena je razmjena 6 oficira Vojske Jugoslavije za zarobljene bošnjačke oficire, bivše oficire, bivše JNA. Iz zatvora teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine oslobođeni su pukovnik Milan Šuput, pukovnik Slavoljub Belošević, potpukovnik Radoš Plazinić, potpukovnik Stojan Malčić, bivši potpukovnik Jovo Sejmenović i bivši major Petar Obradović. Međutim, Sejmenović i Obradović nisu htjeli u JNA, već su se opredijelili za teritorijalnu odbranu Bosne i Hercegovine. Vojska Jugoslavije je pustila Vahida Karavelića, Nedžada Ajnadžića, Bajru Kasumovića, Huseina Paravlića i Ferida Žugu. Sve slike oko nas su mutne, da mutnije biti ne mogu. Sarajlije ginu za svoj grad i sahranjuju se zajedno sa svojim snovima. Tokom mjeseca maja 1992. godine u Sarajevu je poginulo 937 ljudi. Miladine, zaklinjem se nad grobom tvoga sina. Od mene pa nadalje koliko nas ovdje ima. Svi smo tvoji sinovi, a niko ti ga zamijeniti ne može. I ovo je istorija bosanske borbe. I ovo je istorija svega ovog što se dešava i ove nesreće koja nas prati. Ovo je najveličanstvenija sahrana koja se mogla desiti i najtužnija sahrana u isto vrijeme u istoriji Bosne. Vidiš šta su smog djeta, brate. Nema to više, tu nema izmjerenja. Ajmo. Ajmo svi. Lako, nemojmo se kriti po podru. U mjesecima koji su došli nakon blistave majske pobjede u centru Sarajeva, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Fikret Abdić Babo otkriće svoje pravo lice. Otkriće da je bio vojnik Velike Srbije. Babo će imati ključnu ulogu 92. u maju ovdje, ali
mi smo našli dovoljno snage i pameti da ga obstruiramo i da ga zaključamo da ne bi profunkcionirao. Jer je to trebao biti kraj agresije. To je trebao biti jedan blic rat gdje smo mi bili nespremni, uzeli nam oružje, uzeli logistiku, uzeli nam ljude, doveli svoje ljude, počeli nas ubijati, narod se prepoji, onda bi trebao izaći Fikre Dabljević i reći ljudi moji pa nemojte, mi ostajemo u Jugoslaviji. Događaji od 3. maja 1992. godine po međunarodnom pravu bi se trebali nazvati pravim imenom, a to je slučaj otmice legalnog predsjednika međunarodno priznate države Bosne i Hercegovine, a ne slučaj dobrovoljačka. Institucionalna mitologija države Srbije godinama svoje građane i svjetsku javnost truje lažima. Da je 3. maja 1992. godine tokom kretanja kroz Dobrovoljačku ulicu u koloni koja je vodila otetog predsjednika međunarodno priznate Bosne i Hercegovine ubijeno preko 40 vojnika vojske Jugoslavije. Pošto se mnogo manipulisa, lagali, smišlja o tome koliko je stradalo u Dobrovoljačkoj ulici, vreme je jednom da se kaže tačno, a to samo mogu ja. Pogio je jedan vojnik, Tomović, Zdravko i Svamki Jezuka. Tri pukovnika, Sokić Miro, Radulović, doktor Budimir i Mihajlović Boško. I jedan potpukovnik, Jovanić Boško. I jedna žena, muslimanka Šuko Nurmela, 6 osoba je stradala. Valjda su ovi u Beogradu izgubili strpljenje, što mi nismo stradali. Te laži koje su prosute oko Dobrovoljačke, nešto najsramnije što se može čuti. Ja sam se recimo borio da to obelodani, Novosti nisu smjeli, politika, ma ni govora, televizija Srbije, ma ni govora, Radio Beograd, ma kak. Mi prvo moramo razdvojiti 2. i 3. maja. To je ključna stvar. 2. maja je nastradao veliki broj agresora zato što su napali grad Sarajevo. Haški tribunal je 2003. godine odbio optužnicu za takozvani slučaj Dobrovoljačka. Postoje dokazi da su svi učesnici konvoja JNA bili naoružani. Vojnik Goran Milanović kaže, mi smo pucali na njih, oni su pucali na nas iz vrlo kratkog dometa. Uzimajući u obzir nalaz da je konvoj bio legitimna vojna meta. Ove navodne žrtve također su legitimne vojne mete i njihova ranjavanja ili smrt ne dozvoljavaju krivično gonjenje. Decidirano se navodi u Haškom dokumentu. Ali to je bio sukob dve vojske. Ja stalno odvajam, ja paze, oni drugi i treći spaje i pa zato kaže ima 44. Srbija Sarajevu ne može oprostiti 2. maj 1992. godine. Prelomni dan za Bosnu i Hercegovinu Ćosićevim i Miloševićevim sljedbenicima je ostao kao dan poraza s kojim se ne mogu pomiriti. Izgubili su rat od grupe, od dobrovoljaca, od patriota u tijenama, dakle ljudi bez oružja. Jer da su oni uspjeli slomiti Bosnu i Hercegovini i Sarajevo, oni bi sve ujedinili do Knina i onda bi išli dalje na Hrvatsku. Ne bi Hrvatska tako lako prošla, jer je Hrvatskoj naš otpor najviše koristio. Da na slavne dane novije bosanske historije ne legne pustoš zaborava, potrudilo se tužilaštvo države Srbije na čelu sa čuvarima lika i dijela Balkansko kasapina Slobodana Miloševića. 18 godina nakon veličanstvene bitke za Bosnu i Hercegovinu, u Londonu je uhapšen dr. Ejup Ganić pod optužbom da je kriv za izmišljeni zločin u Dobrovoljačkoj. Žrtva je prilično zaboravila i oprostila, ali agresor ne zaboravlja. Branioci Bosne i Hercegovine brane se od odbrane. Nakon 5 mjeseci zebnje, neizvjesnosti i nadljudske borbe, akademik Ganić 27. jula 2010. godine je oslobođen. Tokom londonskog sudskog progona Srbije, uz pomoć vlade Velike Britanije, koja je plaćala 4 ugledna advokata da zastupaju Srbiju, akademik Ganić i njegova odbrana osigurali su historijsku pobjedu, jer je Srbija po prvi put priznala da je ratovala u Bosni i Hercegovini i da je bivša Jugoslovenska narodna armija bila njena vojska. Da se 2. maja 1992. godine na teritoriji države Bosne i Hercegovine vodio međunarodni sukob dvije vojske, vojske Jugoslavije i teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine. 2. maj